Dobro veče. Na programu televizije Melos pratite Zlatiborsku hroniku za petak 5. novembar. U velikoj sali Skupštine opštine Čajetina, a na obostrano zadovoljstvo, potpisan je memorandum o saradnji između opštine Čajetine i Sportskog udruženja Univerzitetu u Beogradu u vezi sa realizacijom programa Unisport, što podrazumeva realizaciju projekta Unirise, trke sa preprekama i međunarodne konferencije o sportu. Interes Univerziteta u Beogradu je briga o zdravlju studenata i iz tog razloga osnovano je sportsko udruženje koje se bavi organizovanjem i takmičenja i rekreativnih aktivnosti za studente i zaposlene na univerzitetu. Prilika da studenti borave na Zlatiboru je šansa da se izvuku iz jednog načina života u velikom gradu koji je vezan za nedovoljnu fizičku aktivnost i šansa da studenti kao pojedinci bolje funkcionišu u smislu celokupnog zdravlja i da razviju navike izbalansiranog duhovnog i fizičkog angažovanja. Velika aktivnost i ono zašto smo došli ovdje da promovišemo je takozvana trka sa preprekama Unirace 2022. To je sad nešto što je aktualno u celom svetu, to su trke u planinskim uslovima sa preprekama koje pokazuju celokupnu fizičku spremnost takmičara, naravno u zavisnosti od uzrasta, i mi verujemo da je Zlatibor pravo mesto gde može da se prvo napravi jedna takva trka, drugo da se u tokom trčanja imate zaista jedno okruženje koje je prelepo i koje stimuliše i dalji dolazak na Zlatibor, jer je mi želimo da naši studenti steknu naviku redovnog dolaska u mesta u Srbiji koje imaju ovakve prirodne lepote. Memorandum o saradnji u ime opštine Čajetina potpisao je predsednik opštine Milan Stamatović, izrazivši čast i zadovoljstvo o saradnji, a ujedno i istakavši kako se opština Čajetina trudila kroz vekove da sačuva planinu Zlatibor za sport i rekreativce. Saradnja sa univerzitetom postoji od ranije s obzirom da se na ovoj planini nalazi studentsko odmaralište i da su studenti upravo ti koji su najbolje promovisali opštinu Čajetinu i Zlatibor. Boravak studenta ovde na Zlatiboru i te sportske tradicionalne aktivnosti su sigurno pomogle i domaćem stanovništvu da sigurno i oni krenu za tim nekim modernim, savremenim idejama, da se pouzdaju u struku i da primene to znanje koje su studenti donosili. Zlatibor je planina koja ima te potencijale za bazične pripreme, za zdravlje, za oporavak, a najlakše je možda i najbolje učiti pripremati se za ispite u prirodi i u tom prirodnom i zdravom okruženju. U tome vidimo svoju saradnju i opština Čajetina će sve učiniti da stvarno ovo zaživi i da to bude jedna tradicija svojevrsna. Benefit trke je i to što će se studenti mesecima unapred morati da pripremaju i na taj način povećaće nivo fizičke spremnosti. U narednom periodu razmotrit će se i mogućnosti drugih vidova saradnje opštine Čajetina i Sportskog udruženja Univerziteta u Beogradu. Aerozagađenje je najsmrtonosniji ekološki problem koji prema procenama Ujedinjenih nacija preuranjeno odnese 6,5 miliona života godišnje. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, oko 6.000 ljudi u Srbiji godišnje umre zbog komplikacija izazvanih zagađenjem vazduha. Zbog toga je svaki napor da se umanji ekološki problem od izuzetnog značaja. Javno preduzeće Srbija šume na Svetski dan čistog vazduha organizovao je akcije pošumljavanja u svim šumskim gazdinstvima na teritoriji Srbije u cilju boljeg kvaliteta života građana. Javno preduzeće Srbija šume u kontinuitetu organizuje akcije pošumljavanja trudeći se da očuva život šuma, a samim tim zdrav vazduh i živote živih bića. Na Svetski dan čistog vazduha Park prirode Zlatibor je ove godine u saradnji sa javnim preduzećem Gold Gondola Zlatibor sprovelo akciju sađenja zimzelenog pejzažnog bilja oko poslovne zgrade ovog preduzeća. Kako Gondola Zlatibor ima putanju preko velikog dela parka prirode, izbor ovog mladog čajetinskog preduzeća za partnera u akciji nije bio slučajan. Mi smo izvršili ovde sadnju sadnica hortikulture da bi kroz jednu sadnicu pokazali šta znači sadnica, a i šuma kao složena zajednica biljaka za proizvodnju čistog i zdravog vazduha. Svaki pojedinac mora dati sve od sebe da se sačuva priroda, da se sačuva sve što je zdravo, posebno ovi prelepi borovi oko nas. Poređene radi samo jedan bor, odrastao bor sa dobrom krošnjom može da pokrije prostor zdravim kiselnikom do pola hektara.
Šume na području Parka prirode, koji zahvata 42.000 hektara, koordinirano čuvaju čuvari šuma sa čuvarima Parka prirode. Međutim, nemar samo jednog pojedinca može da nanese veliku štetu tom blagu, kao što smo veliki broj puta imali priliku da vidimo. Zbog toga je edukacija ljudi u oblasti ekologije, kao i saradnja sa javnim preduzećima i ustanovama, neophodna. Mi smo kao odgovorno preduzeće, zajedno sarađujemo sa Srbija šumama i trudimo se da taj prostor oplemenimo i da sačuvamo dalje od urušavanja i zagađenja, i to je naš zadatak. Mislim da smo na dobrom putu da ostvarimo lep uspeh i nadam se da će se rezultati naše saradnje već videti do godine, baš u punom, da kažem, sjaju, kada uspemo da posadimo, uredimo prostor oko međustanice. Evo, Srđevja šume su već postavile letnjikovce, klupe, znači dalje da oplemenimo taj prostor sa zelenilom, pre svega borovim šumom. Srbija šume organizovalo je na ovaj dan akcije pošumljavanja u svim šumskim gazdinstvima na teritoriji Srbije u cilju bolje kvaliteta života sugrađana. Zvanično je počela praznična humanitarna kampanja Dinoparka po sloganom Za junake našeg doba. Prilikom ove akcije u poseti su prvo bili dečijem boravku, deci sa smetnjama u razvoju, Zračak u Čajetini. Dinopark u saradnji sa poslovnim saradnicima organizovao je novogodišnju humanitarnu akciju, a prva poseta bila je deci dnevnog boravka Zračak u Čajetini. U poklon paketima bili su slatkiši i zimska oprema za svakog korisnika Zračka. Svaki ovakav naš dolazak ispunjen posebnom emocijom. Ja moram da istaknem i zahvalnost ovim divnim ljudima koji rade u ovom centru. Eto, imam prilike da ih svakodnevno i viđam sa ovom decom i mogu slobodno da kažem da eto, neki dani su posebni i drugačiji, ovaj dan će za nas sigurno biti poseban i drugačiji, i da pozovem ovako javno ovu decu da ponovo dođu u Dino Park na jedan jednodnevni izlet i da kažemo da se družimo pred novu godinu, kada tradicionalno dodelujemo deci novogodišnje paketiće. Zaposleni Zračka su ovom prilikom izrazili zahvalnost Dino Parku na dugogodišnjoj podršci koju im pružaju. Često nas obraduju nekim sitnim i malim znakovima pažnje koje ovoj deci veoma puno znače. Tako da nemam šta drugo da kažem, sem jedno veliko hvala. Pored dece iz dnevnog boravka Zračak u Čajetini, Dino Park će u narednom periodu obići još 11 gradova i 11 dečijih bolnica i centara za decu sa smetnjama u razvoju. Ovom prilikom su uputili poziv i ostalim firmama i ljudima da učestvuju u ovakvim humanitarnim akcijama. Toliko u današnjoj Zlatiborskoj hronici. Hvala vam što ste nam i ovoga puta ukazali poverenje. Prijatno večer.